Dobar dan, poštovani učenici, ja sam Alen Bešić. Danas ćemo da radimo značaj nastavno specijalne teorije relativnosti za treće razrede gimnazije i redovna nastava i za četiri razrede medicinske škole izborna nastava. Prije nego što nastavimo sa problemom dilatacije vremena i kontrakcije dužine, moramo malo da kažemo o Lorentzovoj transformaciji. U stvari, Lorentzove transformacije, Lorentz izvao sve transformacije za potrebe elektromagnetizma. One sadašnje odgovaraju maksimalnim jednačinama elektromagnetizma. Evo sada ću vam pokušati neki na jednom koordinatnom sistemu koji da objasni te Lorentzove jednačine. Imamo jedan fiksni koordinatni sistem S koji miruje i imamo koordinatni sistem S' koji se znači kreće određenom brzinom v. Vidimo da se x ose u stvari poklapaju. Y ose, znači ovdje smo držali y, ovdje y p. I posmatramo u stvari sad jednu tačku p. Ta tačka p ima koordinate u ovom sistemu s, x i y. A koordinate u sistemu s', koordinate u sistemu s' su x' i y'. Kada pogledamo sa slike, y' i y nam je jednako. Sada po Galileovim transformacijama bi bilo da je ova udaljenost od koordinatnog početka S do tačke P, ova x udaljenost, bi bila jednaka x' plus ova razdaljena brzina puta vrijeme. Odnosno, mi bi kad bi odredili ovu ovdje koordinatu x' bi bila ova koordinata x minus ova ovdje razdaljena brzina puta vrijeme. Međutim, ovo nije odgovaralo, znači, za kretanje sistema koji se kreće velikim brzinama, odnosno približno jednakom brzini svjetlosti. Lorentzova transformacija od fase traži prelazak iz jednog koordinatnog sistema u drugi koordinatni sistem, odnosno iz drugog u prvi koordinatni sistem. Vidimo ovdje, ako posmatramo, znači y' koordinatu. Y' koordinata je jednaka x minus v puta t kroz ovaj ovdje faktor. To se naziva takozvani Lorentzov faktor. A prelazak iz vremena stvari iz inercijalnog sistema S, S' inercijalni sistem S, vremenski interval bi bio t minus v puta x kroz cijena kvadrat kroz Lorentzov faktor. U stvari, Lorentzove transformacije nam daju prelaz iz jednog sistema u drugi. Ovaj Lorentzov u stvari faktor je dao veliko objašnjenje što se tiče dilatacije vremena i kontrakcije dužine. Vi ste svi čuli za jedan fizikalni problem koji se naziva paradoks blizanaca. Paradoks, u stvari, ovaj ću vam imati ovdje primjer, znači dole, da ga uradimo, malo ću vam ispričati, znači taj jedan primjer imamo, da se, znači odmah po ređenju, jedan blizanac stavi u raketu, a drugi ostane na zemlji. Nakon određenog vremena, kažem, ajde na zemlji da je prošlo skoro 28 godina, ta dva blizanaca se čuju telefonom, ovaj gore kaže koji je u tom svemirskom brodu koji se kreće, da on ima 10 godina. A ovaj drugi blizanac je, znači, skoro 18 godina stariji. Pa kažemo, znači da je za to blizanca u stvari kao žargonski kažem, odnosno da je vrijeme stalo. E sada imamo tu i astronauti koji budu provodi u svemirskim letjelicama, znači u svemiru, kao kada se vrati na zemlju, oni se pomlada. A što je to u stvari? Evo sad će novi sistem to malo da pomera. Imamo jedan sistem S. I u tom sistemu S imamo jednog posmatrača, taj sistem S miri. Za taj sistem S je pomjezan jedan časovnik ili sat. I imamo drugi sistem S' koji se kreće određenu brzinu v. Ta brzina je u stvari malo veća brzina, odnosno velike su brzine, skoro pa brzine svjetlosti, ima časovni povezan za ovim sistem, sa ovim sistemom S'. Kada ovaj posmatrač iz sistema sa zemlje pogleda na svoj časovni, pokazuje određeno vrijeme. Međutim, kada pogleda iz svog sistema u kojem miri u časovniku, u ovom sistemu koji se kreće, ovaj sat će pokazivati manji vremen, odnosno kraće vrijeme. Znači, da vrijeme sporije prolazi u
sistemu S3 koji se kreće velikim brzinama. Matematički to možemo prikazati, delta t je vremenski interval u sistemu koji se kreće velikom brzinom i on je jednak, delta t je vremenski interval u sistemu koji miruje, puta Lorentzov faktor. Evo, ovdje sam raspisao, delta t je firma vremenski interval koji je posmatrač vidi na svom časovni, koji je posmatrač s vidi na časovniku s', a delta t je u stvari vremenski interval koji je posmatrač s vidi na svom časovniku. V je brzina kretanja toga sistema kojim se posmatra koliko je bilo. I evo ovdje imamo u stvari taj primjer za paralel blizanaca. Kaže, blizanac koji se nalazi u raketi, koja se kreće brzinom 2,8 puta 10, ovdje treba 10 na 8 metara po sekundi, ima 10 godina. Koliko godina ima blizanac koji je ostao na Zemlji? Znači, ovdje kad tretiramo 2,8 puta 10 na 8 metara po sekundi, bilo bi 0,933c. U stvari, kad tretiram iz brzine u brzinu svjetlosti, dijelimo sa 300.000 km po sekundi ili sa 3 puta 10 na 8 metara po sekundi. Zbog čega tretiramo odmah u c brzinu? Zato što bi nam lakše rješavati ovdje, znači, da se možemo pokratiti u ovoj ovdje, znači, odnosno Lorentzov faktor. Mi imamo delta t pri, znači, koji je vremenski interval u sistemu S' koji se kreće. Treba nam sada vremenski interval delta t. Iz osnovne jednačine koju smo napisali, delta t pri je jednako delta t puta korijen iz 1 minus v na kvadrat kroz cijeli kvadrat, moramo se, u stvari, izraziti delta t. Vidimo da uz ovu nepoznatu delta t nalazi se ovaj Lorentzov faktor. I lijevu i desnu stranu podijelimo sa Lorentzovim faktorom, dobit ćemo da je delta t jednako delta t prim kroz korijen iz 1 minus v na kvadrat kroz cijeli kvadrat. Kad uvestimo podatke, evo ovdje smo znači stavili sve pod 1 korijen v kroz c, pa smo stavili pod 1 korijen, uvestimo c i c ćemo pokratiti, fadiramo, oduzmemo, izvadimo korijen, dobit ćemo da je vremenski interval na Zemlji 27,85 godina. Znači, ovaj blizanac koji se nalazi na Zemlji ima 27,85 godina, skoro 28 godina, a ovaj u raketi koja se kreće, znači velikim blizinama, ima 10 godina. Sada ćemo da ovaj Lorentzov faktor primijenimo u stvari i na kontrakciju dužine. U stvari, šta je to sama kontrakcija, čuli se za pojem u kontrakciji, to je u stvari smanjenje te dužine nekog predmeta. Imamo, znači, pomjer jedan sistem S koji miruje i tom sistemu imamo šta dužine L. Sada imamo drugi sistem, S' koji se kreće velikom brzinom i šta isti u stvari šta taj stavimo i u taj drugi sistem koji se kreće, možemo umjesto riječi sistem, možemo da kažemo raketa koja se kreće velikom brzinom. Sada ovaj posmatrač koji gleda svoj štap u svom sistemu, taj štap ima dužinu L. Ali, za ovog posmatrača iz sistema koji miri, dužina štapa u sistemu koji se kreće velikom brzinom je kraća. Dužina je manja. Znači, ta će dužina biti neka L'. I ta dužina L' bi bila L puta Lorentzov faktor. Pa ako kažem da se nekom brzinom, ako je dužina 1 metar, kada posmatrač iz ovog sistema mjeri kabinu, mogućnost da mjerim tom sistemu koji se kreće velikom brzinom, dobio bi da je dužina, da kažemo, 0,15-16 metara. Znači, L je dužina štapa u sistemu koji miruje, L je dužina štapa u sistemu koji se kreće za posmatrača koji miruje. Bitno je naglasiti, znači, da u stvari je sve za ovog posmatrača koji miruje u sistemu S, a V je brzina rakete. Evo, kratko ću nešto da kažem o masi i energiji u specijalnoj teoriji relativiteta. Ajde ovako, ako zamislimo da imamo auto, jednu Fiata malo, ono što mi kažemo malo Fiću, koji se kreće velikom brzinom. Nije to, znači, sad više
malo auto, mali feature, nego to je sad u stvari jedan veliki ogroman kamion. Ako znači to malo auto stavimo na jednu pistu i vozimo velikom brzinom koja je stvari skoro pa skoro približno u blizini svjetlosti, taj malo auto postaće znači u stvari jedan veliki kamion ili jedno veliko auto. M0 je masa tijela u mirovanju. M je bila masa tijela u kretanju. Veza između mase i tijela u kretanju i mase i tijela u mirovanju date ovom ovdje relacijnost. M je jednako M0 kroz Lorentzov faktor. Vidite, ovdje ja čitavo vrijeme spominjem Lorentzov faktor, zbog toga sam govorio odmah na početku ovdje o Lorentzovim transformacijama. Znači da se masa tijela povećava. U stvari, kolika je promjena masi, neka promjena masi je delta M. E, u stvari, to delta M daće nam i promjenu energije. E, ovo je znači ono poznata nešta relacija MC na kvadrat, u ovom našem slučaju za promjenu energije bila bi delta MC na kvadrat. Ukupna energija nekog sistema koji se kreće velikim brzinama bila bi jednaka zbiru energije mirovanja i kinetičke energije. Odnosno, vidite, ovdje nam je mc na kvadrat ukupna energija, m0c na kvadrat energija mirovanja i ek je kinetička energija kretanja. Ovo je toliko, za zadaću vam dajem da malo pročitate o opštoj teoriji relativiteta. Ako vam nešto ne bude bilo jasno, ovo je nastavno jedniki, porazgovarajte putem neke aplikacije sa svojim profesorom. Doviđenja, hvala.